Saša Bogićević, predsjednik Upravnog odbora Agrarnog fonda grada Požarevca, kaže da je na prošloj sednici Skupštine grada bilo zamjerke na izvršenje plana ovog fonda. On je dodao da ne želi da kaže da izvršenje bilo dobro, ali je obećao da će naredne godine svakako biti. Budžet Agrarnog fonda iznosi za 2013. godinu 58.928.000. Od te sume iz 2012. godine preneto je 41.428.000 dinara. Za prvih 10 mjeseci realizovane su obaveze prenete iz 2012. godine i to na osnovu subvencionisanja kredita i subvencionisanja stočarske proizvodnje. Po tim osnovama u 2013. godini biće isplaćeno ukupno 5.492.000 dinara za subvencionisanje kredita iz 2012. godine i 6.270.000 dinara za bespovratna sredstva za unapređenje govedarske proizvodnje, a na osnovu odobrenih subvencija u 2012. godini. Takođe, u maju organizovano učešće na Novosadskom sajmu poljoprivrede i obezbeđena je pomoć za nabavku lekova za pčele, pregled istih i selekcionih matica u iznosu od 1.000.000 dinara. Nameće se pitanje zašto u prvih 10 meseci nije bilo subvencija. 30. januara Skupština Srbije je usvojila zakon o podsticajima u poljoprivredi i ruralnom razvoju. Članom 13 stavom 5 je uređeno da mere podrške poljoprivredi koju sprovodi lokalna samouprava mora imati prethodnu saglasnost ministarstva. Zbog raznih tehničkih i administrativnih razloga i usaglašavanja sa novim zakonom, saglasnost ministarstva na mere podrške koje sprovodi lokalna samouprava dobijena je tek u septembru 2013. godine. Upravni odbor Agrarnog fonda u ovom sastavu je imenovan 28. juna 2013. godine i na početku svog mandata moraju da se izbore sa mnogobrojnim problemima da bi obezbedili saglasnost ministarstva i da bi 5. novembra bila objavljena dva konkursa. U vezi konkursa, 29. novembra je istekao rok za podnošenje zahteva na osnovu konkursa za kupovinu mehanizacije i opreme za poljoprivrednu proizvodnju. Pristiglo je 12 zahteva, a rezultati o ispunjenosti uslova navedenih u konkursu biće objavljeni u petak ili najkasnije, znači ponedeljak ili utorak, na oglasnoj tabli gradske uprave. Nakon perioda od 3 dana za žalbe, zahtevi će biti prosleđeni gradskom veću na davanje saglasnosti, nakon čega će se dalje pristupiti potpisivanju ugovora i korisnicima će biti uplaćena sredstva na njihove namenske račune. Drugi konkurs je za kratkoročno kreditiranje na godinu dana, gde Agrarni fond subvencioniše kamatu u iznosu od 99%, gde su korisnici kredita oslobođeni troškova obrade kredita. Za subvencionisanje kamata je opredeljeno 8 miliona dinara i već sada su podneti zahtevi za celokupan iznos. Dok se ne obrade svi zahtevi koji su predati u banci i ne utvrdi da li postoji mogućnost da se realizuje još kreditnih zahteva, Agrarni fond neće dalje izdavati saglasnosti. Pred nama nije uopšte lak posao u narednom periodu. Ako želimo da ispravimo nedostatke sa kojima smo se sreli do sada, u januaru, odmah nakon praznika, započet ćemo proceduru za dobijanje saglasnosti ministarstva, a uporedo sa tim radit ćemo na izmeni statuta Agrarnog fonda, gde nam je cilj da proširimo mogućnosti za davanje podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju.